Danas ćemo se baviti novom temom, a zapravo ćemo se opet nadovezati na nešto što smo pre toga govorili, a ova tema je i višestruko interesantna, zato što je lobiranje jedna generalno intrigantna tema na nivou nacionalnih država. O tome ćemo govoriti verovatno u diskusiji kakav utisak na vas ostavlja termin lobiranja i da li u našoj zemlji je to i u kojoj meri razvijeno. Znači, tema današnjeg predavanja jeste lobiranje u Briselu. Uloga i značaj, zaboravila sam u naslov da stavim interesnih grupa, dakle ovde fale interesne grupe, ali meni su se one nekako podrazumijevale interesnih grupa za kreiranje javnih politika, evropskih javnih politika. Možemo, Tijena. Ne znam koliko se sećate, ali recimo da se sećate da u tom kreiranju i formulisanju evropskih javnih politika učestvuju neke dve grupe aktera. Među njima razlikujemo formalne i neformalne. Zašto je važno da se podsjetimo baš tih formalnih i neformalnih aktera? Zato što su interesne grupe i organizacije jedan od tih neformalnih aktera, a oni zapravo ove svoje aktivnosti lobiranja obavljaju kod formalnih aktera. Znači, zato je važno da se malkice podsjetimo ko su to formalni, a ko neformalni akteri. Među formalnim akterima u Evropskoj uniji, odnosno u Briselu, imamo, dakle, institucije, da ih ne nabrajamo sve, dakle, to su institucije, uslovno govoreći, izvršne, zakonodavne i sudske vlasti, znači, ograđujem se, uslovno govoreći, nisu klasične institucije koje mogu da se nađu na nivou nacionalnih država. Među ovim neformalnim akterima, dakle, imamo medije, interesne grupe i organizacije i javno mnjenje. Među ovim neformalnim akterima, dakle, najvažniji i najveću ulogu imaju interesne grupe i organizacije. I ne samo na nivou evropskih, na evropskom nivou i na nivou kreiranja evropskih politika, nego i na nivou nacionalnih država. Interesne grupe i sve interesne grupe i sve interesne organizacije imaju jednu zajedničku želju, a to je da u što većoj meri utiču na oblikovanje javnih politika u gotovo svim, odnosno u većini demokratskih sistema gde oni imaju pristup kreiranju politika. U nekim sistemima interesne grupe nemaju pristup kreiranju politika i to već zalazimo u neku drugu temu, da li su onda te sistemi demokratije ili nisu, ali u većini država, a u ovom slučaju ne države, nego jedne specifične međunarodne organizacije, interesne grupe mogu da učestvuju u procesu kreiranja javnih politika. Kada su nastale evropske zajednice, bio je mali broj interesnih organizacija, sasvim logično. Tek nakon zaokruživanja jedinstvenog tržišta, a to sam više puta apostrofirala u ovim našim predavanjima, znači nakon Maastrichta i 92. godine, na raznim nekim poljima se desio bum, pa se tako desilo i masovno razmnožavanje interesnih grupa nakon zaokruživanja zajedničkog tržišta. I zapravo najviše se povećao broj ekonomskih interesnih grupa, vrlo logično, jer je Evropska unija, kako sam ja više puta naglasila, pre svega ekonomska unija. Zato je taj broj ekonomskih interesnih grupa i danas najveći. Ukupno posmatrano, broj interesnih grupa koje su stacionirane u Briselu je između 3,5 i 4 hiljade i od toga nije baš jednaka zastupljenost javnog i ekonomskog, odnosno interesa biznisa. Naravno, TAS je na strani biznisa i to gotovo 80% tih interesnih grupa pripada biznis interesima, znači zastupaju biznis interese. Ovih 20% su pak, vidjet ćemo koja je to tip grupa koja zastupaju javne interese i naravno u velikoj su manjini. Ove, dakle, interesne grupe i same institucije, znači s jedne strane imamo institucije Evropske unije, s druge strane imamo interesne grupe i te javne politike se ne donose u nekom vakumu. Dakle, zato je važno da se podsjetimo funkcionisanja sistema Evropske unije, jer interesne grupe pre svega su važne sa stanovišta povezivanja građana sa institucijama. Dakle, interesne grupe su kanal posredovanja između građana i institucija i kaže se da je Evropska unija
druga po značaju lobby arena na svetu. Da li znate slučajno koja je prva lobby arena na svetu? Vašington, ubedljivo prva. Odmah iza Vašingtona se nalazi Evropska unija, odnosno Brisel. Između ostalog sam ja zato izabrala naslov da bude lobiranje u Briselu kao drugom sedištu lobby centra u svijetu. Zašto je zapravo Evropska unija druga po veličini? Upravo zbog tog jedinstvenog sistema Evropske unije. Te neke karakteristike koje ću sad pobrojati, a koje smo isto više puta analizirali, su upravo razlog zašto se u Briselu nalazi između 20 i 30 hiljada lobista, zašto ima skoro 4 hiljada interesnih grupa i zašto to izgleda kao mravinjak kada se dešava dogovaranje nekih zakonskih predloga. Znači, karakteristike zbog kojih je Evropska unija tako interesantna i tako podložna za raznožavanje interesnih grupa jeste prvo to što je sistem dinamičan. Pričali smo o tome, dinamičan znači da je to sistem koji se stalno menja. Posmatrali smo evoluciju sistema od 50-ih do 2000. godine koliko se toga promenilo. Znači, stalno se nekim revizijama nešto u nekom segmentu menja. Sa druge strane, taj sistem je složen. Dakle, on ima nešto što podsjeća na sistem nacionalnih država, a to je, ima horizontalnu i vertikalnu podelu vlasti. Malo pa sam rekla, to je na početku sam rekla, kad je reč o horizontalnom sistemu podele vlasti, imamo uslovno rečeno sudsku, zakonodavnu i izvršnu vlast, sudsku u vidu Evropskog suda pravde, zakonodavnu savjet ministara i parlament i izvršnu Evropska komisija. Upravo su ove tri institucije i institucije kod kojih se vrši lobiranje. Dakle, institucije iz ovog sistema su mesta gde se interesne grupe lobiraju. Znači, to je kad je reč o horizontalnoj segmentaciji. Sa druge strane, vertikalna segmentacija znači da postoji nekoliko nivoa vlasti. Imamo evropski nivo, nivo nacionalnih država, regionalni nivo i nivo lokalnih samouprava. Upravo, znači ta druga karakteristika je, ja bih rekla, ova podela horizontalne i vertikalne vlasti, važnija od ovih ostalih, možda ih nisam lepo podelila, ali recimo da je sa stanovišta teme naš današnjeg predavanja čini mi se najvažnija karakteristika sistema. Treća karakteristika, to je sistem kome je cilj konsenzus. Dakle, ono što je danas odlika svake moderne konsensualne demokratije, kako napraviti politiku koja će odgovarati većini zainteresovanih strana. I na kraju, nešto o čemu nismo do sad puno govorili, a možda bi mogla da bude tema posebnog predavanja, to je demokratski deficit. Šta to znači? Znači da građani ne mogu da kontrolišu izabranu vlast. Dakle, nije to, baš zato što nije klasična država, građani ne mogu da opozovu, na primer, predstavnike izvršne vlasti, ili čak ni zakonodavne vlasti ne mogu da opozovu, i to onda nosi sa sobom ogroman demokratski deficit. I to ima neke još dalekosežnije implikacije po funkcionisanju same Evropske unije. Međutim, u ovom kontekstu, da ne bi širili dalje priču, važno je zato što sa nekim aspektima spoljašnjeg lobiranja, da li to znači da ako neki od izvršilaca donese neku poručnu odluku, da li može narod da ga opozove? Ne može. Onda tu već imamo problem sa tim, sa efikasnošću i sa transparentnošću lobiranja, ali neću da prelazim, da gubim red u ovom mom zamišljenom predavanju. Pored toga, pomenula bih, a i to svi dobro znamo, da postoje mnoge javne politike, znači da Evropska unija kako se šire se oblasti gde ona kreira, što samostalno, što se državama članicama javne politike. Dakle, samim tim, ne samo što se širi Evropska unija i broj država članica, pa se samim tim povećava broj interesnih grupa i mogućnost kojim se pružuju za lobiranje, već se povećava i broj oblasti u kojima one mogu da lobiraju. Znači, to su nešto o generalnim karakteristikama koje doprinose toj klimi za lobiranje u Briselu.
Sada bih nešto rekla o tim vrstama interesnih grupa koje se nalaze u Briselu. Možete pretpostaviti da najzastupljenije organizacije jesu organizacije koje predstavljaju neki tip industrije. To su pre svega Evropske trgovinske federacije. Dakle, kad se kaže Evropske trgovinske federacije, misli se na federacije u gotovo svim oblastima industrije. Znači, imamo kao primer Evropsko veće hemijske industrije. To Evropsko veće hemijske industrije predstavlja Evropsku hemijsku industriju, ali nju čine nacionalni saveti hemijske industrije. Ali ne samo, na primer, Mađarski savet, Mađarsko udruženje hemijske industrije. Ali ne samo nacionalno udruženja, već i pojedinačne velike kompanije. I ove, zašto sam prvo pomenula trgovinske federacije? Zato što od ukupnog onog broja od 4000 grupa, na njih otpada 35%. I one u najvećoj meri imaju najveću količinu novca i samim tim imaju i najveći potencijal da učestvuju na donošenje, utiču na donošenje nekih odluka, odnosno da učestvuju u kreiranju nekih politika. Odmah za njima, može sledeća, nalaze se komercijalni konsultanti. Znači, ovih su 35%. Komercijalni konsultanti, oni ne predstavljaju jednu vrstu interesa. Znači, kod ovih prvih interesa je trgovina. Sad, trgovina u određenim, različitim oblastima. Međutim, ne samo trgovina, zaboravila sam da kažem da je tu, među ovim evropskim trgovinskim federacijama su i neke udruženja, kao na primjer Stalni komitet evropskih lekara, udruženja profesija. Da se vratim na komercijalne konsultante, njih ima ukupno oko 15% i njih mogu da unajme bilo preduzeće, bilo nevladina organizacija, bilo nekakvo udruženje. Svi oni kojima nije u interesu da otvaraju svoju posebnu kancelariju, već iznajme komercijalnog konsultanta da njihovo ime lobira u određenom interesu. Dakle, njihovi klijenti mogu biti čak i neke vladine organizacije i država članica koje prosto nemaju uslova da finansiraju trajnu kancelariju sa sedištem u Briselu. Treća kategorija među ovim interesnim grupama jesu velika preduzeća. Dakle, ove najveće evropske kompanije imaju nekoliko mogućnosti za lobiranje. Jedno od tih je da one samostalno lobiraju, bez obzira na to što su one članice bilo trgovinske federacije, bilo udruženja poslodavaca, pošto postoji još jedna kategorija interesnih grupa gde su među poslodavcima najvećim i najveće kompanije. Kompanije zapravo, ukoliko su toliko uticajne i toliko bogate, mogu da odluče da im je najisplativije da one samostalno lobiraju za sobstveni interes. Dakle, ne zajednički interes hemijske industrije, nego interes Procter & Gamblera. Dakle, na takve kompanije mislim. I njih ima ukupno 13%. Znači, 13% svih interesnih grupa su, dakle, velike kompanije. Znači, imamo trgovinske federacije, komercijalne konsultante, velike kompanije. Zatim, sledeći su tako popularne ili nepopularne, zavisi iz kojeg posmatrate, nevladine organizacije. Njih ima dosta, gotovo 13%, i to su jedne od vrsta organizacija koje zastupaju interese od javnog značaja. Dakle, nije industrija ni profesija, već javni interes. Među njima, vidjet ćemo, postoje i ekološke grupe koje se bave javnim interesom, ali i tu se negde završava taj javni interes. Dakle, sve ostale grupe o kojima ću govoriti su upravo grupe koje zastupaju biznis, odnosno ekonomski interes. Među ovim nevladinim organizacijama takođe postoje organizacije koje su samostalne i jake i rasprostranjene širom Evropske unije, kao što je Amnesty International, organizacija za ljudska prava, ili Greenpeace, organizacija za zaštitu životne sredine. One mogu, kao i kod onih trgovinskih federacija, da posluju, odnosno da lobiraju samostalno ili zajedno, u smislu da postoje nacionalne krovne organizacije, kao što je, na primjer, Nacionalna organizacija za evropskih udruženja u borbi protiv raka,
zajedno sa evropskim, irskim pojedinačnim udruženjem za borbu protiv raka. Dakle, nacionalno i krovna organizacija, ali one zajedno čine, da kažemo, federaciju nevladinih organizacija koje zajedno mogu lobirati za neke odluke koje se tiču zdravstvene politike u ovom konkretnom slučaju. Možemo ti na sledeći. Koja je sledeća kategorija interesnih grupa? To su nacionalne poslovne organizacije i sindikati. Dakle, oni mogu samostalno, ali mogu takođe biti deo Evropske trgovinske federacije, ukoliko smatraju da njihovi interesi nisu adekvatno zastupljeni u okviru ove veće, odnosno šire grupacije. Nekada je bolje da, za neke interese su bolje zastupljeni i bolje će se izlobirati ukoliko su u okviru šire neke koalicije, ali za određene oblasti mogu proceniti da je bolje da oni samostalno nastupe. I njih ima skoro 10% svih evropskih interesnih grupa, dakle ove poslovne organizacije i sindikati. Zatim imamo ne tako malu grupu među interesnim grupama, ne tako malo zato što suština Evrope jeste da bude Evropa regiona. Dakle, ova interesna grupa odnosi se na regionalne, lokalne vlasti, samostalne gradove, zajednice gradova. Dakle, predstavnike u Briselu imaju sve regionalne i lokalne vlasti, odnosno one koje imaju mogućnosti, gotovo sve koje imaju mogućnosti za to. Zašto one imaju svoje predstavnike? Zato što su, ne znam da li se sećate, regioni najveći korisnici strukturnih fondova i njima je u najvećem interesu da izlobiraju što bolju regionalnu politiku i kohezionu politiku. I sa druge strane, regioni, ako se sećate, su upravo ti i lokalne samouprave koji sprovode evropsko zakonodavstvo. Dakle, oni imaju dvostruki interes da se njihov glas čuje u procesu kreiranja. Ne samo što su i korisnici, već su i oni koji sprovode. I rekao sam, njih ima gotovo 8%, ali kako se Evropska unija širi, tako se njihov broj dramatično povećava, jer svaka nova država članica ima nove regione, nove lokalne samouprave, nove gradove i svi oni imaju svoje predstavnike, tako da je to otprilike ova vrsta grupa, interesna grupa se najbrže u poslednjih 10 godina, odnosno 15 od 2004. Najviše porasla, dakle, grupa lokalnih i regionalnih vlasti. Na kraju imamo i neke međunarodne organizacije koje su posebno zainteresovane za ono šta u suštini radi Evropska unija, pa imaju želju da budu prisutne u Briselu, poput Svetske banke ili Međunarodne organizacije za migracije. Te međunarodne organizacije pokrivaju 5% od ukupnih interesnih grupa. A na kraju najmanji procenat interesnih grupa otpada na takozvane think tankove, nezavisne istraživačke centre. To su organizacije koje pokreću rasprave o pitanjima koje smatraju važnim i rade izvesne studije u vezi sa stručne studije, pisanje radova na neku temu koja se odnosi na konkretnu politiku, odnosno neki predlog, da li je to isplativo, koliko je isplativo, ali vidite po njihovom broju od samo 1% nezavisni istraživački centri nisu baš grupa koja može da ima veliki uticaj u ovom celom dijapazonu pomenutih interesnih grupa. Dakle, iz ovoga što sam pobrojala, možete zaključiti, a i generalno možete zaključiti da je lobiranje vrlo važna aktivnost. Posebno je važna aktivnost u ovako predstavljenoj sistemu i organizaciji Evropske unije. Neke su procene da taj broj lobista ide do 30.000, međutim, najčešći broj koji se uzima je da je njih 20.000 prisutno u Briselu svakodnevno na poslovima lobiranja, samo na poslovima lobiranja. Interesne grupe, dakle, u Evropskoj uniji učestvuju manje ili više redovno u procesu kreiranja politika. Jedna interesna grupa može biti predstavljena, kao što smo videli, na nekoliko nivoa. Na različitim može lobirati bilo direktno, bilo samostalno, bilo preko konsultanta, bilo preko federacije. Suština je u tome da lobiranje može biti usmereno kako na one institucije koje sam pobrojala, komisija, parlament i savet, ali lobiranje ka savetu se zapravo vrši u nacionalnim državama, jer su članovi saveta nacionalni ministri.
Dakle, donekle može da se vrši i u Briselu preko jednog organa koji je pomoćni organ saveta, Koreper, ne znam da li smo pričali o tome, ali to je jako mali procenat uticaja, dakle sve ono što treba da završi, završit će nacionalni lobisti kod kuće gde će domaće ministre da pritisnu, ako žele da ih pritisnu po određenom, da promene neku odluku ili da donesu neku odluku u nekoj oblasti, odnosno u nekim politikama. I ono što sve interesne grupe znaju jeste da lobiranje nije samo uticaj na kreiranje politike, već je to uticaj na, na to da se bude u toku, da se spreče iznenađenja. Znači, da neka nova politika donese minimalne štete određenom interesnom području. Dakle, ne samo uticati da se donese nešto u vašu korist, nego biti prisutan i znati šta te sve čeka, kako možeš se pripremiš da se nosiš sa nekim budućim posledicama određenih politika. Dakle, kao što sam na početku rekla, da je to delovanje, lobiranje ili delovanje interesnih grupa je potpuno legitiman jedan dozvoljena aktivnost, dakle, i uobičajena u većini političkih sistema. Ono što varira od sistema do sistema jeste kakav je odnos vlasti prema interesnim grupama i prema lobiranju. Na osnovu toga kakav je odnos vlasti i interesnih grupa imamo dva neka modela. Prvi model je korporativni, drugi model je pluralistički. Imamo i varijacije, naravno, vidjet ćemo da je Evropska unija negde između, dakle, pošto je uvek negde između i ovde negde između, možemo ti na sledeći. Šta bi bio to korporativni model? Korporativni model znači da postoji ograničen broj interesnih grupa koje imaju privilegovan položaj u procesu kreiranja politike. To znači da ne može baš svaka grupa da se pojavi i da traži da se njen interes čuje, već postoji tačno određen spisak koje interesne grupe mogu da se pojavi i koje mogu da lobiraju i da odobre, odnosno da budu konstavne ili da odobre određene politike. Primer za korporativni model jesu Austrija, Nemačka, a pre svega skandinavske zemlje. U suštine, kad se kaže na ovaj model i ove države, misli se na to da su zapravo sindikati i udruženje poslodavaca ti koji moraju te interesne grupe čiji se glas mora čuti prilikom donošenja ekonomske i socijalne politike. Dakle, nije to nikakvo tajno konspirativno društvo, već nekako deluje logično da su upravo sindikati i ta udruženja poslodavaca ti koji će se pitati za donošenje svakog pojedinačnog propisa iz oblasti ekonomske i socijalne politike. Nasuprot tome, postoji pluralistički model u kome postoje mnoge interesne grupe, sve mogu da dođu. Znači, sve one koje, nijedna nema privilegovan položaj, ona koja ima najviše kontakata, najviše novca, najviše infrastrukture, ona će doći do cilja. Dakle, to je sistem gde se interesne grupe na ovaj način takmiče koja će više, jače i brže izlobirati za neku odluku, a tipične države su ova najveća lobby arena SAD i Velika Britanija. Ovaj naš model o kome mi danas govorimo jeste, dakle, pretežno pluralistički, jer smo videli koliki broj interesnih grupa iz kojim sve oblastima postoji i da one lako dobijaju pristup. Međutim, postoji i neki elementi korporativnog modela. Gde se vide ti elementi? U postojanju dve institucije za koje nisam sigurna da smo se baš detaljno njima bavili. To su dve, recimo, pomoćne institucije. Njihove odluke su savjetodavne, dakle nisu ove iz obaveznog trougla, zakonodavnog trougla, ili iz ovih nekih drugih, ove druge institucije, poput centralne banke koje su važne. Dakle, te dve institucije jesu Evropski ekonomski i socijalni komitet, a druga institucija je komitet regiona. U okviru Evropskog ekonomskog i socijalnog komiteta predstavljene su udruženja poslodavaca i sindikati i one se uključuju kada se radi o ekonomskim i socijalnim politikama. Ali, suština je u tome što se one uključuju tek nakon što je komisija napravila, inicirala predlog. Dakle, nisu one kao u austrijskom modelu te koje će se pitati da li će neki i šta će pisati u tom predlogu, nego kad se predlog nastavi,
napravi i onda se one konsultuju, dakle, informišu se o tome. Jeste, dakle, korporativni model samo zbog toga što ima obavezu da ih konsultuje, ali ne i da njihovo mišljenje uvaži i ne da predlog može postojati bez njihovog, dakle, nisu direktno uključeni njihovi predlozi, mahom su, njihova suština u tome da se slože više nego da nešto konkretno oni iniciraju. To je jedan, a drugi je komitet regiona, komitet regiona gde su predstavljene sve ovi regioni koji imaju svoje, oni su formalno predstavljeni u toj instituciji, ali zapravo, pošto svi imaju ove kancelarije u Briselu u kojima nezavisno ili zajedno sa nekim drugim regionima lobiraju, to govori o tome kolika je zapravo uloga tog komiteta regiona koji je nastao 1992. godine, ali prosto oni su konsultovani o predlozima koji se odnose na regionalnu politiku, na kohezionu politiku i na strukturne fondove. Možemo sledeći. Rekla sam, ali može da se ponovi, da je sistem Europske unije u velikoj meri otvoren, dakle, za sve interesne grupe. I upravo komisija je i srećna što može da stimuliše šarenolikost tog spektra interesnih grupa. Ali ono što je interesantno, komisija troši ogroman novac za te interesne grupe, gotovo milijardu i po. Milijardu je bilo pre nekoliko godina, došao sam podatak da milijardu i po evra godišnje komisija troši na podršku interesnim grupama na nivou Europske unije. Ali zašto ona njim taj novac troši? Zato što im treba što veća podrška za njene inicijative. Dakle, ukoliko ona zna da pod svojim uticajem ima određeni broj interesnih grupa tako što ih finansira, kroz to legitimno finansira, dakle ima fond za finansiranje interesnih grupa, znači nije isto ništa, ova grupa ima veći, bliže je komisiji pa će dobiti više para. Ne, prosto ona na taj način, možemo ti na sledeći, obezbeđuje veću legitimnost svojim zakonodavnim predlozima i može da kaže, evo, ovaj predlog je dobar zato što ga podržava veliki broj interesnih grupa. Nismo mi potplatili te interesne grupe, ali prosto one sa nama sarađuju, tu su prisutne i tako stvara taj... tako zapravo donekle ona daje prednost tim nekim interesnim grupama koje su spremne da podrže inicijative zarad određenih dotacija. I onda sa te strane neki teoretičari govore o elitnom ili dizajniranom pluralizmu. Dakle, nije to baš potpuno pluralistički model u rangu sa ovim prekookeanskim, već je to neka vrsta dirigovanog pluralizma. Znači, možemo da diskutujemo o tome koliko je to dobro ili nije, ali recimo da je tako, možemo dalje. Interesne grupe imaju nekoliko mogućnosti za lobiranje, znači kako se zapravo odvija to lobiranje i koje će one strategije upotrebiti. Postoje dve osnovne strategije. Jedna strategija se zove unutrašnje lobiranje, druga je spoljašnje lobiranje. Šta znači unutrašnje lobiranje? Unutrašnje lobiranje znači da interesne grupe pokušavaju da utiču kroz direktan kontakt sa onima koji kreiraju te politike. Spoljašnje lobiranje pak znači da se kroz mobilisanje javnosti mogu da se organizuju neki protesti, štrajkovi. Na taj način se sa spoljašnje strane dolazi do onih koji donose politiku tako što im se pritisak nameće od spolja. Dakle, u tome je razlika između ove dve strategije. Znači, kad je reč o ovoj prvoj strategiji, lobisti mogu da zovu čak i telefonom da zakazuju sastanke sa kreatorima politika, da odlaze na konsultacije, bilo sa parlamentom, bilo sa komisijom. Sa parlamentom odlaze na konsultacije tek u fazi kada dolaze do nekih amandmana. Dakle, ne znam da li se sećate toga, ali komisija je važnija jer odatle kreće predlog. Dakle, više lobiranja se odvija pri komisiji nego pri parlamentu. Nije da se ne odvija pri parlamentu, a to su, znači, radi se o tome da ubediti članove parlamenta da se ubace neki amandmani u određene već gotove zakonodavne predloge i određene politike. Znači, ali sa druge strane, kada neka grupa reši da koristi spoljašnu strategiju lobiranja, ona organizuje štrajkove, demonstracije ili na neki drugi način privlači pažnju medija. Primer za spoljašnje lobiranje jeste protesti Greenpeace-a protiv lova na kitove,
ili protesti neke druge nevladine ekološke organizacije protiv nekog zagađenja u susedstvu. Dakle, to je oblik spoljašnjeg lobiranja. Koju će strategiju grupa koristiti zavisi od mnoštva faktora, koji cilj želi da postigne, kakva je organizacija grupe i kakvi se interesi nalaze u igri. Spoljašnje lobiranje, dakle, zavisi, je uspešno tamo gde su političari zavisi od javnog mijenja. Zato sam i pomenula onaj demokratski deficit na početku. Spoljašnje lobiranje nije baš efikasan metod na nivou ove dve, odnosno na nivou komisije. Više je efikasan na nivou saveta, odnosno kad se protesti, to sam rekla na početku, u nacionalnoj državi mogu da se pokrenu štrajkovi i demonstracije protiv neke odluke, ili članovi parlamenta mogu da budu osetljivi na, jer su oni do nekle izabrani, znači ne direktno odgovorni tim građanima, ali do nekle izabrani. I svakako, kada se radi o parlamentu, veći će uticaj biti ukoliko će ispred Evropskog parlamenta da se organizuju neke demonstracije, nego ispred komisije. Dakle, iz Evropskog parlamenta će neko registrovati, pažnja medija će biti usmerena na proteste, ispred komisije neće uopšte biti to zanemarljivije, apsolutno ništa neće promeniti. Možemo ovi sledeći. Kada je reč o unutrašnjem lobiranju, tu se zapravo zavisi od toga koliko grupa, odnosno članovi grupe mogu da održavaju kontakte sa tim donosiocima odluka, koliko su efikasni u prikupljanju informacija i sa druge strane, spoljašnje lobiranje zahteva ogromnu mrežu članova. Dakle, Greenpeace može da organizuje spoljašnje lobiranje ili neka ekološka organizacija koja ima predstavnike u gotovo svim državama članicama. Neka mala interesna grupa ne može da organizuje spoljašnje lobiranje, zato što prosto ne može da mobiliše toliki broj ljudi da protestuje protiv neke odluke ili da podrži neku odluku, zavisi šta je ovaj cilj. Evo jedan primer, na primer, ako treba da se protestuje protiv nekog pravila o računovodstvenim standardima, kakav bi to bio protest, kakvog maha, mislim, da li bi bio odnosno na protest protiv zagađenja? Dakle, koliki broj ljudi bi izašao na protest protiv računovodstvenih standarda, a koliki broj ljudi protiv zagađenja ili protiv lova na kitove. Znači, zapravo, interesne grupe koje predstavljaju biznis i ekonomski interes se mahom odlučuju na unutrašnje lobiranje, što je i logično. Na tim nekada očekivano tajnim sastancima, normalno je da će se na taj način vršiti lobiranje za sopstvene interese. Druge grupe koriste kombinaciju, dakle ove ekološke i druge nevladine organizacije koriste i unutrašnje, ali koriste mahom spoljašnje lobiranje. Sindikati takođe koriste kombinaciju zato što istovremeno su, dakle, predstavljeni u ovom komitetu, ekonomskom i socijalnom komitetu, ali mislim, predstavljeni su i mogu da organizuju i štrajkove, dakle, mogu da biraju, da kombinuju jednu i drugu strategiju. I generalni zaključak je da je unutrašnje lobiranje dosta prisutnije u Briselu, odnosno na nivou Europske unije. Interesne grupe imaju, dakle, izbor gde će lobirati i koju će strategiju koristiti. Kad kažem gde, da li će lobirati na nivou Europske unije, u okviru ovih institucija pomenutih, ili na nivou države članice, ili na oba mesta. Da li će lobirati same ili će lobirati zajedno sa još nekim grupama? Da li će da formiraju široke koalicije, u geografskom smislu u više država članica i u funkcionalnom smislu da povežu više nekih funkcionalnih sektora industrije? Znači, interesne grupe zapravo imaju interesantan taj izbor i u suštini imaju dosta mogućnosti, zavisi od toga kakav cilj žele da postignu i kakav je interes u igri. Ono što bih ja navela kao primer, to je opet vratit ću se na ekološku politiku kao moj primer za sve politike, kako to zapravo lobiranje izgleda kada je reč o ekološkoj politici. U okviru komisije postoje neki generalni direktorati za sve oblasti i jedan od tih je generalni direktorat za zaštitu životne sredine i na početku procesa kreiranja ekološke politike direktorat obavlja konsultacije sa predstavnicima mnogih grana industrije. Zašto mnogi grane industrije? Zato što je ekologija povezana, direktno povezana sa mnogim granama industrije, poput
automobilske industrije, poljoprivrede, zatim vodoprivrede, naftne industrije, dakle, energetike, i to je već mogućnost za konsultacije sa tim predstavnicima raznih ovih pomenutih grupa, znači, ne samo ekoloških, ekološke su posebna grupa, znači svih ovih interesa koji se ukrštaju u okviru ekološke politike, koje ona podrazumeva zapravo u sebi, i ove zainteresovane interesne grupe, sad koje sam pomenula, učestvuju u formulisanju ekoloških predloga. Te grupe šalju svoje stručnjake koji su u stanju da detaljno, tehnički prouče sadržaj određenih predloga. Dakle, ako se odnosi na automobilsku industriju, stručnjaci koji se bave time će detaljno proračunati da li tačno taj novi model, odnosno nivo zagađenja će proračunati sa svog stanovišta struke. Dakle, šta je, da li je moguće da takav predlog prođe, i oni zapravo radi procene koliko će to troškove da izazove primjena takve neke odluke iz određene politike, odnosno iz, u ovom slučaju, ekološke politike. I razlikujemo, dakle, ekološke interesne grupe nevladinog tipa, znači kao samo ekološke grupe, i ove ekološke interesne grupe koje su zapravo industrijske federacije. Najpoznatije industrijske federacije koje se zapravo bave lobiranjem u vezi ekološke politike jesu Evropsko veće hemijske industrije koje sam pomenula na početku, Evropska asocijacija za zaštitu useva, dakle jedna poljoprivredna interesna grupa, Unija nacionalnih dobavljača vode, Evropska asocijacija naftne industrije i Evropska asocijacija proizvođača automobila. Dakle, to su najzainteresovanije industrijske interesne grupe, odnosno biznis interesne grupe za proces kreiranja ekološke politike. Sa druge strane imamo i ove klasične ekološke NVO koje su zastupaju interese životne sredine na evropskom nivou. Među njima treba pomenuti Evropsku kancelariju za zaštitu životne sredine, ona je najstarija, vidjet ćete nešto kasnije, zatim Prijatelje zemlje, od ove ostale ste čuli, Greenpeace, Svetski fond za prirodu, Mreža klimatske akcije, Evropska federacija za transport i životnu sredinu. Znači, one su najveće. Ovih sedam ekoloških nevladinih organizacija su najveće, najzastupljenije i najviše se konsultuju prilikom kreiranja ekoloških propisa. Među njima, dakle, Evropska kancelarija za zaštitu životne sredine ima najdužu istoriju, jer je nastala 74. godine, znači, još u začetku ekološke politike, nije postojala ekološka politika kao takva u tom obliku tada, ali, evo, ova organizacija je preteča zapravo ekološke politike na nivou Evropske unije. Ona ima, njene aktivnosti su važne u procesu formulisanja politike. I to, ove ekološke nevladine organizacije više deluju kao ove ekspertske grupe, odnosno think tankovi, zato što nude detaljne informacije o određenoj temi, ali nisu, previše su jednostrane u smislu u odnosu na ove pomenute prethodne, dakle, koje zastupaju interes biznisa, odnosno industrije, nemaju realnu sliku o troškovima. Previše su subjektivni i opterećeni ekološkim momentom, govorimo o ovim ekološkim nevladinim organizacijama, u smislu mobilisanja javnosti, više nego pravljanja nekih praktičnih rješenja koje će biti zapravo efikasna sa ekonomskog stanovišta. Zato je takođe treba napraviti balans prilikom kreiranja ekoloških propisa između ovih koji su objektivni u smislu mogu da sagledaju troškove, i ovih koji malo više su nerealno zastrepljeni suštim ekološkim interesom, ali na strani njihovi, kako da kažem, oni moraju da se konsultuju, ali napraviti dobru kombinaciju prilikom donošenja odluke koga više pitati za mišljenje, čije mišljenje više uvažiti. Možemo na sledeće. U suštini, videli ste i sami, ali mogu da ponovim, da svaki demokratski politički sistem omogućava lobiranje. Dakle, i suština je da to lobiranje nikako ne može da bude potpuno transparentno. Dakle, zabluda je da će svaki od tih kontakata biti poznat široj javnosti, kako god pokušavalo to da se uredi,
a govorit ću na kraju o tome kako pokušavate da se pokušavate da urede. I sa jedne strane lobiranje u neku ruku remeti taj neki osnovni demokratski princip da su odluke zapravo izraz želja većine građana, jer ako posmatramo to s ove druge strane, odluka je rezultat određene grupe, odnosno njihovih interesa. Da li se to onda kosi s ovim osnovnim postulatom demokratije gde su svi građani, zapravo to interesi svih građana? Sa jedne strane, možemo biti u pravu sa takvom tvrdnjom, a sa druge strane, zapravo, to znači da se na ovaj način čuju alternativna gledišta nekih građana koji se možda drugačije ne bi čuli da nemaju mogućnost da na taj način predstave svoje interese. Dakle, to možda zapravo doprinosi boljem kvalitetu tih odluka, a toga nismo ni svesni. U svakom slučaju, nije nepoželjno imati mnoštvo interesnih grupa i nije nepoželjno lobirati. Jedna je stvar kad se namerno iskrivljuju informacije u tom procesu lobiranja, a druga stvar je da se na taj način može doći do dosta objektivnih informacija koje, kao što sam malo pripomenula, nekih ljudi iz struke, gde će se preduprediti donošenje nekih neefikasnih odluka. Dakle, lobiranje nije besmisleno i nije uvek baš u korist najmoćnijih, ali često se desi da ipak poslovni interes dominira nad ostalim interesima i ne samo po broju grupa, nego i po količini novca, a posebno se to može vidjeti u Sjedinjenim Američkim Državama, jer ta količina novca tamo koja se troši na lobiranje i na nivou Europske unije je neuporediva. Dakle, još uvek ne postoji ta količina novca u Evropi da bi moglo da se kaže da je to lobiranje takvih razmera i sa tolikim ciframa. Ali opet nije ni pogrešno da ipak poslovni interesi dominiraju i u Evropi, dakle, ne samo u SAD, tamo apsolutno dominiraju, ali i u Evropi za sada, a verovatno i u buduće. Ono što su pokušali da regulišu jeste kada se donese zakon o lobiranju, ne samo u našoj zemlji, nego u nekim drugim državama, na nivou Europske unije ne postoji pravilo kako se lobira. Dakle, neka udruženja profesionalnih lobista imaju svoje kodekse ponašanja. Međutim, to je na jako mali broj ljudi je uključeno u taj kodeks. Na nivou nacionalnih država sve se svodi na to da li postoje na nivou nacionalnih država pravila. Na nivou nekih postoje zakoni o lobiranju, kao na primjer Mađarska, Litvanija i Poljska su prve donele zakon o lobiranju. Makedonija i Crna Gora takođe. U Srbiji je trenutno nacrt, treba da se usvoji, ako nije ovih dana usvojen, mislim da sad je na dnevnom redu Skupštine, gotova je i javna debata. Suština sa tim zakonom je što ove države koje su već, dakle, nemaju se, ove pomenute samo imaju te zakone, ove ostale nemaju zakon o lobiranju. Suština je da i ove države koje imaju, često se ta pravila ne poštuju u potpunosti. Ne poštuju ih s jedne strane i lobisti, ali i ovi iz javne uprave, odnosno donosioci odluka. Ipak, dosta će se debate i u budućnosti voditi oko toga kako stvarno treba da se vodi proces lobiranja i kako da se preduprede tajni kontakti i presretanje tajkuna, presretanje koje tajkuni mogu da rade, donosioci odluka. Dakle, nisam sigurna da smo blizu donošenja tog pravila o jednoobraznom lobiranju. Dakle, evo ovako, lobiranje ide tako, tako, tako i tako, ko ne poštuje to. Postoje neka pravila, postoji registar zapravo u Europskom parlamentu i u komisiji lica koja su prijavljena, koja se vode kao lobisti. Dakle, oni sa tom dozvolom mogu da uđu u instituciju, u zgradu parlamenta i u zgradu komisije. I ako prekrše neko od pravila, nečasno se ponašaju, oni njih brišu iz tog registra. Ali registar ne propisuje baš tačno šta to treba oni da urade da bi i kako treba da se odvija lobiranje. Toliko od mene. Čekam pitanja.